Samo 4 dana smo skupili 12.365 KM u novcu, u gotovini koji je kod nas bio. I pročitati, svi će se pronaći u tome. Evo, počet ću prvo da čitam ko je šta poslo i onda ćemo šta smo kupili, koliko smo utrošili. Idemo od početka. Pa ćemo malo ću vam oduzeti vremena, ali nema veze. Ovako. Donacija za Behruna Patkovića. Samra 50 KM. 400 KM anonimno. 200 KM anonimno. 50 eura Daja, anonimno 50, Amela i njezin muž 522, Semir Bečirević 50 km, od Amri i supruga Mehe 200 km, Alvin Dedić 200 km, Elvir Mehmed Muamer 1150 km i ja im se ovom prilikom zahvaljujem. I oni su željeli da Nehrun ima mobitel i da mu kupimo neke, da riješimo ili njegovu kiriju i da riješimo obuć. Evo da znate da nam se možete javiti privatno i da ćemo vam Nehrunu broj da možete ga kontaktirati, da vidite da je to sve ispoštovano i urađeno. Aden 100 maraka, Zarina Šafika Adlovče 190. 93 km. Asmir i njegova porodica su donirali 400 km, ali ovako ću posebno pročitati ko je šta. Asmir i njegova supruga 100 km, Asmir i Šaza 200 km, Halil i Mediha 100 km, anonimno Gračanica gospođa 1000 maraka, 100 km čovjek i žena iz Sarajeva. I to su dali još Štepi, Anel Palč 100 km, Benjamin i Amela Perinda 200 km. 200 km porodica anonimno iz Zencije, momak iz Varaždina 449, Daniel Slišković i njegova supruga Kristina i sin Sandro 300 km, Boris Tomić 100 km, Dino Čanić 100 km, Nedžad iz Regensburga 193 km, Adin Adina i Suana 280 km, Egen i Nermina 100 km, Anton 100 km, Sedin 193 km, 200 km Zrno Samir, 200 eura familija Bešć, 100 eura od familije i porodice Jašareć, Marko Marković 490 km, 50 km Zenica 50 km, Zenica anonimno, Ajla 50 km, druga Ajla 50 km, Amir Elvedina Bajgorić 505, Elmin Isak 1000 km Amerika, Mirza Zahiruš sa porodicom 200 km, par vozača 270 km, bračni par iz Brčkog 150 km, 250 eura iz Austrije, Sabina Kličić 100 eura, Zudo i Elmar Prosić 100 eura, Adna i Dani 50 eura, to je iz Austrije. Anonimno 150 eura, Dedić Zlatan 50 eura, Eče Hajč 200 eura, Merima Šumić 200 eura, Zlatka 100 km, Kenan i Jaca 50 km, Selma Ahmed Spahić 30 km, Esar i Sidić 150 km, Smolčić Kristina 80 km, Aladin Šavić 290 km, Dženi Smujak 160 km, Teletović Svihnija i Amela 190 km, Draga Vujanović 250 km. 500 km je Jasmina poslala nama i rekla da platimo kiriju. Armin iz Inca 100 eura, porodica Mahmić, Hađ, Sverina 50 km, Mahmić, Derviš i Ajla 50 km, to su porodice iz Zenice koje su ručile lično i dale su još jedan tepih i stazu. Kimeta Mujević 240 km, familija Bešić iz Graca 100 eura, familija Zajčerević isto iz Graca 100 eura. Čovjek iz Ključa anonimno 75 km, to su ljudi donatori koji su učestvovali u svim ovim akcijama. Što se tiče Rija monograma Vesterna, običnog računa i deviznog računa.